Na ovogodišnjem jubilarnom 15. Lutfestu publika će imati priliku da pogleda predstave Kamen po kamen pozorište iz Španije, Kolačić i rabljena zagonetka pozorište iz Rusije, Između i pad pozorište iz Poljske, predstavu Kralj žabac u izvođenju dječjeg pozorišta Republike Srpske, Kosić Bosić pozorište iz Niša i Imali deda Odelo pozorište iz Novog Sada. Ovogodišnji festival održava se pod motom U ime lutkarstva, a s obzirom da je jubilarni, selekcija predstava bila je strožija, pa će publika imati priliku da vidi predstave vrlo visokog kvaliteta. Ove godine imamo predstave koje su odigrane po 2000 puta u 40 zemalja, predstave koje su prestižne što se tiče lutkarstva i koje su dobijale nagrade na mnogim festivalima. Zato ovaj festival evo ima i upravo takav značaj i ovaj mali jubilej koji obilježavamo ove godine. Goste Lutfesta na otvaranju U ime Istočnog Sarajeva pozdravili su predsjednik Skupštine grada Miroslav Lučić i načelnik opštine Istočna Iliđa Predrag Kovač, koji su naglasili da će lokalna zajednica nastaviti da podržava ovaj festival, a koji ima dugu tradiciju. Lutfest je jedna od najznačajnijih kulturnih manifestacija za djecu u Srpskoj, istakao je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Goran Mutavdžija otvarajući festival. Osnovna ideja je da djeca razvijaju maštu, da se igraju, da budu kreativni i da postanu bolji nego što smo to mi danas, istakao je ministar, poželivši da svi zajedno istrajemo u izgradnji boljeg svijeta za sve nas. Ovo je samo jedna od nekoliko veoma važnih manifestacija u Istočnom Sarajevu, pored Akordeon Arta, pored Festivala Monodrama Srpske i čitavog niza drugih manifestacija, i ovo je jedan znak da se u Istočnom Sarajevu kvalitetno radi i da postoje i kvalitetni programi, ali za svega da postoje ljudi koji mogu da ih provode i da grad Istočno Sarajevo u kulturnom smislu drže visoko na ljestvici kulturnih dešavanja Republike Srpske. Otvaranje Lutfesta prethodilo je otvaranje izložbe lutaka Srpsko lutkarstvo i pozorišno stvaralaštvo za djecu, Svetovi i junaci povratak lutkama, koja je bila na desetak svjetskih festivala i koja pokazuje tradiciju od 50 godina srpskog lutkarstva, a koju će publika moći da pogleda u toku trajanja festivala. Festival je otvorilo pozorište Puž iz Beograda predstavom Sebični princ, rađenom po tekstu Branka Miličevića Kockice u režiji Milice Kralj. U pratećem programu festivala predavanja o lutkarstvu održat će bugarski reditelji Bonjo Lungov i Konstantin Karakostov.